dan, ja sam Marko Tomaš. Znači, nemojte dodirivati lice rukama. Ako pušite, smanjite. Trudim se, ne ide mi. Ali se stvarno trudim da to ne radim. Ovo što dodirujem lice je bezbjedno. Ruke su mi dezinficirane i većinu vremena provodim kući. Poštujem nalog viših instanci i stručnih ljudi koji nam govore da bismo ovih dana trebali provesti što više vremena u nekoj vrsti zimskog sna. Vjerujte, možda nam i dobro dođe da se resetiramo. Što će biti sa svijetom nakon toga, tko zna, i ne znam da li je u ovom trenutku bitno. Najvažnije je da iz svega iziđemo živi i zdravi. Pjesma koju ću vam pročitati, jedna od uvodnih pjesama u zbirci Crni molitvenik, jedna zapravo od posveta koju sam objavio na početku te zbirke, a inače ja volim posvete i vjerujem da dobar dio mog poetskog opusa jesu pjesme koje bi se mogle vrlo lako karakterizirati kao posvete. Čak razmišljam da jednog dana objavim zbirku pjesama koja će biti sastavljena isključivo od posveta, isključivo od uvoda, i jedan roman koji će se sastaviti isključivo od početaka romana koje nikada nisam završio, no to je samo odgovor na klasično novinarsko pitanje što planirate u budućnosti. Ja ću pročitati pjesmu Kako se pripremam, pjesmu o tome kako se pripremam svojim pjesmicama zaskočiti svijet ili barem moju neposrednu okolicu, objasniti sebe, posvetiti par riječi životu, čemu drugo. Pišemo kako bismo slavili život, sve radimo kako bismo slavili život i njegovu savršenu besmislenost koja je otišla, koja je zapravo toliko izražena da je komična, a tu komičnost ljudske sudbine treba slaviti, a na koje načine, ja mislim da bi to trebalo, pročitat ću vam u narednoj minutici možda. Previše priča, znači nemojte pušiti, nemojte dodirivati lice rukama, provodite što više vremena doma, izbjegavajte prostore u kojima se nalazi puno ljudi, a i zračite vaše stanove koliko god da bila zima koja je došla kad nam je najmanje trebalo. Pjesma se dakle zove Kako se pripremam, pozdravljam vas i odjavljam se njome. Pijem danima i u svakoj prilici pokušavam podmetnuti svoje slomljeno srce pod kotač kamiona. Kad pomislim da je bilo dosta, ispeglam omiljenu košulju i postanem neranjiv. Zaljubim se u neku divnu suprugu i prevarim je s prvom koja nasjedne na moje depresivne meditacije o ljubavi i smrti. Zatim se ponovno napijem i izrugujem svemu što drugi misle o književnosti. Stvar je zapravo izrazito komična. Netko će kupiti moju iskrenu patnju, nazvat će me pjesnikom, a ja ću ih pokušati nagovoriti da se skupa odu u krevet.